Organizacija Taekwondo kluba Euroșpeda pod pokroviteljstvom opštine Vršac u centru Milenijum je održan 9. Taekwondo Open. Na takmičenju je učestvovalo više od 400 takmičara koji su svoje veštine odmeravali na 8 borilišta i to u svim uzrasnim kategorijama, pioniri, kadeti, juniori, seniori. Koliko je ovo takmičenje važno, kao i da se vest o uspesima vršačkih taekwondista daleko čuje, najbolje potvrđuje i prisustvo ambasadora Južne Koreje u Srbiji koji je izvanično otvorio 9. Taekwondo Milenijum Open. Velika mi je čast što prisustvujem 9. po redu Millennium Openu i ovom prilikom se zahvaljujem trenerima Taekwondo kluba Euroșpeda, Mariju i Marinu na pozivu. Čuo sam i znam da je Vršac grad taekwondoa. Isto tako znam i da Taekwondo klub Euroșpeda ima dobrih i uspešnih taekwondista kao što su Jovan Atlagić i Damir Fezić, kao i sam trener Mario Dujić. Drago mi je što se ovo takmičenje održava po 9. put, što govori da je u pitanju takmičenje sa dugom tradicijom. Osim Vršca, ljubav prema taekwondou osjeća se i u cijeloj Srbiji. Svim takmičarima želim puno uspeha. U ime opštine Vršac prisutno je pozdravila članica opštinskog veća za omladinu i sport Julkica Mitršinović. Čast mi je i zadovoljstvo da vas po 9. put pozdravim u ime opštine Vršac i da vam poželim dobrodošlicu na 9. Millennium Taekwondo Open. Zahvaljujem se Taekwondo asocijaciji Srbije, zahvaljujem se svim našim takmičarima, Taekwondo klubu Euroșped kao glavnom organizatoru, Taekwondo klubu Vršac, zahvaljujući čijim rezultatima, predanosti i stručnom radu je Vršac daleko čuven. Želim vam puno uspeha na današnjem takmičenju, da se vidimo i naredne godine. Iako je zbog održavanja nekoliko prvenstva isto vreme ovogodišnje takmičenje okupilo nešto manje taekwondista, organizatori su zadovoljni organizacijom i odzivom takmičara iz celog sveta. Ipak najbrojniji su bili iz domaćeg vršačkog taekwondo kluba Euroșped. Zadovoljni su sa odzivom takmičara, mislim da je možda bio malo loš termin s obzirom da je ovog vikenda održalo se Hrvatsko državno prvenstvo. Isto tako Moldiv ima turnir G karaktera da je otišlo jedno stotinak takmičara iz naše zemlje. Pa smo eto tim dijelom bili uskraćeni za nekih od 100 do 150 takmičara, ali organizacija, evo vidite sami, na odličnom nivou, prisustvo je ambasador Južne Koreje na otvaranju koji je otvorio ovo takmičenje, tako da smo zadovoljni sa odzivom, ima nekde oko 400 takmičara iz 40 klubova, 8 zemalja, čak što više ima jednog takmičara iz Amerike, tako da sada sve ide po planu i protokolu. Nadamo se da će tako ostati i završiti. Iskreno verujem da će sljedeći 10. Millennium Open biti mnogo većem odzivu, da ćemo naći bolji termin nego što je sad ovaj. Ima ih baš puno, imamo čak što više negdje oko 60 naših takmičara u svim selekcijama. Zadovoljni smo sa rezultatima, vidjet ćemo na kraju plasman koji ćemo biti u ekipnom plasmanu, ali naravno stvar da očekujemo kao i svake godine da osvojimo to naše domaće prvo mesto. Ipak očekivanja trenera Euroșpeda nisu se ispunile, jer su taekwondisti Euroșpeda osvojili ekipno drugo mesto, dok je prvo mesto pripalo taekwondo klubu Galeb iz Beograda.